Allahu poslanik kaže, ahsinu talebe, lijepo se Allahu obraćajte. Može neka čovjek svojom dovom da sebi upropasti. Tražite od Allaha ono što smatrate da je nemoguće. Jer nema stvari koje su nemoguće za našeg gospodara. On je sve moguće. Nikada nemojte oklijevati u dovi. Sve traži. Nemoj se stiditi. Svi ljudi džini da se sakupe da od Allaha traže, ništa to ne bi umanjilo od njegovih riznica. Svi, svi. I prvi i zadnji. Sve da se probudi iz kaburova, ustani oni džini što su pomrli, ono, sve. Svi da ustanu i kažu, gospodar, daj mi sve što mislim i što kontam i što sam ikad. I svima dadne, ništa mu ne bi zafalilo, subhanahu wa ta'ala. Ništa. Traži. Čovjek jedan traži od Allaha 30 godina da ide na hadž. Svake godine. Nije bio nešto bogat. Svake godine na refatu, gospodaru, daj mi sljedeće godine. Allah mu dadne. Daj sljedeće, Allah mu dadne. Gospodar, hoću sljedeće godine na hadž. I sljedeće godine na hadž, onaj robe. 30 godina. Kaže, 31. se postidio, tu godine je preselio. Nije tio više da traži, to je dovoljno 30 hadževa. A vi mi, nema to sa Allahom. Sa Allahom je drugačije. Drugo je od ljudi. Od ljudi nemoj plaho tražiti. Jer od ljudi ako jednom zatražiš, dobro, hader. Drugi put zatražiš, elhamdulillah, evo brate, Allah te nagradio. Treći put zatražiš, sad ću ja promijeniti broj telefona, ću ga blokirati. Veli, do ovdje je došlo. Sa Allahom nije tako. Allah voli da ga njegov rob stalno, stalno da mu dobije. Stalno mu traži, sve mu traži. I dunjaluk i ahiret. I elhamdulillah kad je tako. Ali šeitan te plaši. Hajde, ćeš non stop dobiti. Hajde, malo i ustani bolan za ono fakovim. Samo dobiti. Ha? Ustanemo mi, vas, vidiš da ustanemo. Da hodamo, da ne hodamo, bili voliki. Ali dobi, brate moj. Iskoristi, pogotovo momente kada se dova prima.